Odbojkašice Jedinstva odigrale su pred domaćom publikom utakmicu 13. kola Banka Poštanska Štedionica Super Lige Srbije protiv ekipe Srema i Sremske Mitrovice i ubedljivo odnele pobedu. Rezultat od 3-0 postigle su nakon sat vremena besprekorne igre. I dalje su jedina ekipa bez jednog poraza u dosadašnjem toku takmičenja. Vratili smo se posle nekih mjesec dana pauze, ali recimo da smo na nekom istom nivou. Mi smo imale tu Ligu šampiona, tako da nismo imale puno vremena za odmor. Kući smo dočekale Milano, a zatim smo nakon samo 5 dana otputovale u Miluz, gdje smo drugom pobjedom protiv njih završile grupnu fazu na 3. mjestu i time nastavile takmičenje u CF Kupu. Drago nam je da smo ponovo otvorili novu godinu superligašku, da kažemo, pobjedom, i nadamo se da ćemo nastaviti u tom ritmu. Falilo nam je malo odbrane, neke prijem servisa isto bio loš, tako da to je nešto što je možda presudilo u ovoj utakmici. Srem je ove sezone pružio nekoliko odličnih mečeva i parirao domaćinima na početku susreta, međutim na površinu brzo isplivava neosporan kvalitet odbojkašica Jedinstva koje nisu imale pauzu obzirom na takmičenje u Ligi šampiona. Očigledno je da smo mi u boljem takmičarskom ritmu posebno ove godine, a razlog toga je ovo igranje naše Lige šampiona. A naš protivnik očigledno nije u takmičarskom ritmu jer pretpostavka da su odigrali zvaničnu utakmicu, ne pretpostavka, zvanično oni krajem decembra meseca, 21. 2. ili 3. decembra. Tako da je kvalitet danas bio na našoj strani. Inače, da je bilo i drugačije, trebali smo pobediti utakmicu, ali smatram da smo danas rutinski došli do pobede, pa još jednom kažem čestitam mojim igračicama na ozbiljnom pristupu. U svim elementima su večeras bili bolji. Pogotovo na servisu. Znači jednostavno se nismo snašli ovdje pre svega na prijem servisa. Tu smo imali jako puno problema, jako laganih poena smo davali ekipi Jedinstva. I iz svega toga se izrodila neka panika, neki strah. Tako da smo poslije sve više grešili i jednostavno apsolutno ni jednog trenutka nismo bili onakvi kakvi smo bili do sad možda u cijeloj polusezoni. U narednom 14. kolu Superlige Staropazovčanke u petak 26. januara gostuje ekipi Kleka u Zrenjaninu koja je trenutno pretposlednja na tabeli.